Gradska toplana Niš je u režimu funkcionalnih proba još od 20. septembra. Sve zgrade su ispitane, napunjene, sistem je podignut na pritisak i vrše se poslednje provere pred novu grejnu sezonu. 1. oktobra su počele i hladne probe kada su startovani svi kotlovi kako bi se ispitala funkcionalnost sistema. Ova toplotna energija se ne isporučuje građanima. Radijatori će biti topli kada počnu tople probe. Tehnički direktor kaže da iako grejna sezona počinje 15. oktobra, sve može početi i ranije, zavisno od vremenskih uslova. Grejna sezona zvanično počinje 15. oktobra, kada će i zadnji datum za početak tih nekih toplih proba ili eventualno kontinuiranog isporuke toplotne energije. Ukoliko bude hladnije i pre 15. oktobra, mi ćemo početi sa grejanjem. U nekim gradovima je to definisano da se sa toplim probama počinje kada spoljna temperatura 3 dana bude za redom ispod 12 stepeni. U Nišu to nije tako, u Nišu je to definisano da bude na bazi procene energetskog subjekta, odnosno toplane, ili po odluci gradskog veća. Bilo je godina kada su tople probe počinjale oko 5. oktobra. Tada se ponovo proveravaju sve zgrade. Svaki zaposleni dobije po nekoliko zgrada gde je dužan, dobit će postanicu da vidi da li je ona startovala. Opet podsjećam da su to sistemi koji nisu radili 5 meseci, gde automatika kao takva može da zataji, sve je automatizovano, ali može da se desi da zataji, znači postoji onaj konačni final, ona konačna finalna kontrola, vizualna od strane naših ljudi da je sve to tamo startovalo. Pored toga, iako postanica sama startuje, uvek se desi da na nekom od zadnjih spratova ostane neki vazduh i tako dalje, eto već korisnici moraju da reaguju, da upute pozive u naš call centar. Pejčić podsjeća da je pre 7 godina gradska toplana beležila i po 14.000 poziva ka call centru u toku grejne sezone, a danas ih je ispod 4.000. Ovi pozivi nisu reklamacije, već prijave problema, kao što je, na primjer, curenje. Podsjetimo, u Nišu je nedavno doneta odluka o poskupljenju fiksnog dela računa za grejanje, dok je varijabilni nešto jeftiniji. U proseku to je poskupljenje oko 9%. Promene će se vidjeti na računima koji stižu u novembru. Energetičari kažu da je, iako je poskupelo, daljinsko grejanje i dalje isplativo.